Minulog vikenda krenule su ovogodišnje prvenstvene sezone u svim vojvođanskim šahovskim ligama. Šahisti Jednote i Šida već na startu prvenstva za rivala su imali ekipu Hajduka iz Beške, koja je u prošlom prvenstvu nastupala u drugoligaškom takmičenju. Velika borba, evo igra se četvrti sat, znači velika borba i izvanredan otpor, ali eto nešto smo imali malo sreće izgleda više. A ukoliko budemo kompletni, pošto sad nemamo jednu omladinsku tablu, ukoliko budemo kompletni, verovatno ćemo se boriti za sam vrh. Drugoligaško društvo nismo hteli da se pojačavamo, ostala je domaća ekipa i to je glavni uzrok što smo se vratili u rang niže, jer procena je da je bolje da igra domaći kadar, što ja savjetujem svima, jer teško je opstati, svim nekim profesionalnim ekipama. Trenutno situacija takva da treba da dobijemo nove prostorije kluba, otvara se šahovska škola, tako da se nadam da ćemo sljedeće godine doći sa nekoliko dečice ovdje ili vi kod nas u goste. Iako rezultat sa meča govori da je pobjeda gostiju bila ubedljiva, sa malo više sreće koja je neophodna i u šahu, Šiđani su mogli izvući i povoljniji rezultat. Imamo jednog jakog protivnika koji je pokazao kvalitet. Mi smo malo podbacili danas, nismo bili na svom nivou, tu smo i bez jednog igrača, Roške Branislava, koji je prva tabla i od koga uvijek očekujemo jel bar pola bode. Što se moje partije tiče, ona je bila jako neizvesna do samog kraja. Protivnik je pokazao jednu snagu, jednu umerenost, jednu dobru igru. Imao je prednost celu partiju, iskoristio je i dobio. Ima još 10 kola pa ćemo vidjeti šta će biti. Mi očekujemo da ostvarimo jedan dobar plasman, pošto smo i mi jedna kvalitetna ekipa i možemo se nositi sa klubovima ovog ranga takmičenja. U ovogodišnjem prvenstvu Vojvođanske šahovske lige Grupa Srem učestvuje 12 klubova, a u narednom drugom kolu ekipa Jednote gostuje u Banovcima, gdje ih očekuje duel sa ekipom Dunav Banovci 2.